i podobnih pojedinaca, slaba kontrola sukoba interesa u svim granama vlasti, društvena diskriminacija i uznemiravanje nezavisnih medija i novinara, najveći su problemi Crne Gore kada je u pitanju poštovanje ljudskih prava. Kako prenose vijesti, to piše u izvještaju o stanju ljudskih prava u svijetu za 2013. godinu, koji je u četvrtak predstavio američki državni sekretar John Kerry. Zakon predviđa kazne za korupciju zvaničnika na najvišem nivou, ali vlast nije efektivno primijenila propise, pa ova pojava ostaje ozbiljan problem. Postoje dokazi da su državni zvaničnici bili korumpirani i da nisu kažnjeni, piše u izvještaju. State Department konstatuje da su kazne za procesuirane niže službenike za korupciju veoma visoke, dok su napori da se istraže, gone i osude visoki zvaničnici za korupciju uglavnom nedjelotvorni, pozivajući se na istraživanje Mansa o 333 slučaja korupcije od 2006. do 2012. godine.